أقلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة أقلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة فزالوا سباتي وصاروا بذاتي نشيد الحياة وصاروا بذاتي نشيد الحياة تركنا الهوانا وعادت قوانا بعزم الأبات وعادت قوانا بعزم الأبات يا من تسامى وخلى المنامة جرى العمر يمضي ورا من سرامى بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد دراغا مويا براتشو اي سيني سستر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Evo kako ste čuli večerašnja naša tema je onako lahka proljećna, jel? Kako posiješ, tako ćeš i požnjeti. Naime, posljednji događaj u arapsko-islamskom svijetu odredili su ovu temu i njen naslov. A vi znate i pratimo to svi ovih dana da već više od 3 mjeseca traju ustanci i revolucije u arapsko-islamskom svijetu. Gdje se muslimani konačno probudili i bore se za svoja prava, za svoju slobodu. Vrlo je važno ova tema, dakle, mogli bi je nazvati i ovako, nagrada je srazmjerna djelu, kako radiš, tako će ti se i platiti, to ćeš i dobiti i tako dalje. Vrlo je važna ona zbog nas samih, zbog naših života vjerničkih, jer je onaj ko spozna ovo pravilo islamsko, kako radiš, tako će ti se i platiti, sigurno će ga to podstaći da radi što više dobrih djela. Jer onaj ko posije dobro i požnjet će dobro. Ko posije zlo, on će to i požnjeti. I ovo je jedno od važnijih pravila islamske akide, islamskog vjerovanja. Jer Allah dželešanu i braćo i sestre u kosmosu uspostavio zakone po kojima se sve odvija. Odnos mimo kojih se ne može ništa desiti. I onaj, pametan je dakle onaj, ko shvati i spozna te zakone i ponaša se sukladno njima, a ne onaj koji radi protiv tih zakona. U hadisu kojega prenosi Ebu Zer, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, kao što na trnju ne može roditi grožđe, tako isto pokvarenjak ne može nikada dostići stepen dobročinitelja. To su dva različita puta. Ta dvojica ljudi, pokvarenjak i dobročinitelj, se nikada ne mogu sresti na sredini puta. Dakle, svako će dobiti ono što je radio i što je, kako je radio i što je zaslužio. I kažem, poznavanje ovog pravila je vrlo važno. Da Bog do zulumčari muslimanskim zemljama znaju ovo pravilo, da su ga spoznali na vrijeme, pa se pokajali, ne bi se desilo ovo što se danas dešava s njima. I kada bi bio svjestan da će on, kako god je drugima zulum činio, i kako god je druge ljude kažnjavao, da će iz iste čaše jednoga dana i on piti, sigurno ne bi takav zulum činili. Možda je upravo značenje ovog pravila sadržano u dijalogu koji je vodio Hadžadž ibn Jusuf sa Sejdom ibn Džubeirom. Mi se sjećamo da je Hadžadž ibn Jusuf, po čemu je on upamćen po muslimana? Po zulumu. To je to, kako posiješ, tako ćeš podjeti. Ali nije bio, osim što je bio zulumčar, on je mnogo korisnih stvari uradio za islam. Interpunkcijske znakove u Kur'anu koje danas imamo, on je stavio. Znači, jako dobro poznavao Kur'an. Dakle, na početku arapska slova nisu imala ovih oznaka, pa nisi mogao prepoznat kaf od onaj... Kaf od harfa fa. Ali
Jedan od ljudi koji je radio na tome bio je Hadžadž ibn Jusuf. Međutim, bio je daleko poznatiji po svome zulumu od ovog dobra koje je uradio. Pa je doveo Sejda ibn Džubeira da ga pogubi, da ga ubije. A znamo koji je bio Sejd ibn Džubeir. Jedan od najpoznatijih učenjaka i pobožnjaka i velikana islamskog umeta iz generacije Tabina. I kada ga je doveo, kaže mu: Sejde, izaberi smrt, izaberi način kako žele te ubije. A pogledajte, braći i sestre, kako odgovara Sejd Hadžadž. Bez imalo straha, bez imalo bojazni pred takvim zulumčarom, kaže mu: ne Hadžadž, ti izaberi. Ti si u poziciji da biraš, ne ja. Jer tako mi Allah, kako god mene budeš ubio i kaznio, ti ćeš tako biti kažnjavan na sudnjem danu. Dakle, ti si taj koji biraš, nisam ja. Svako od nas za sebe bira svoj put. Put dobra i put zla. Ili sjećate se one priče, često smo puta je spominjali u predavanjima, kada je onaj čovjek koji imao svog slugu ili roba, koji mu radio na njivi pa mu naredio, kad je došla sjetva, jel? Kad je došla onaj sjetva, vrijeme sjetve je rekao mu: posi pšenicu u ovoj njivi i donio mu sjeme. Međutim, pošto je on kao gospodar ili gazda dolazio samo kad se žanje, čekao je ponovo to vrijeme, došao je na jesen i zaprepastio se kad je vidio da je umjesto pšenice niko ječam. Pa se on obraća ovom svom robu i kaže: čovječe, šta si ovo uradio? Ja sam ti rekao da posiješ pšenicu, a ti si posio ječam. Kaže: gospodaru, ja sam mislio da će iz ječmenog zrna niknuti pšenica. Kaže: ahmaku jedan, kako ćeš očekivati da iz ječma nikne pšenica? A onda mu on kaže: a gospodaru, kako ti možeš čitav život prkositi Allahu Dželešanu, a nada se njegovoj milosti? Znači, toliki si mi zulum učinio, ne samo meni, nego mnogim drugim ljudima, a opet se nada da ti Allah oprosti. Pa su te riječi bile povod da se taj čovjek pokaje i da mu oprosti, odnosno da ga oslobodi kao znak svoga pokajanja i dobročinjstva prema njemu. Dakle, mi smo svjedoci, braćo i sestre, ovih dana da tiranija pada u arapskom svijetu. Ljudi koji su decenijama tlačili muslimane, ugnjetavali svoj vlastni narod i od njega načinili roblje. Inače, možda nekad uzmemo ovu temu da pričamo o njoj i govorimo na ovaj ili onaj način, da li pismeno ili ovako uživo. Vrlo je zanimljivo tema zvana koja se zove fenomen tiranije. Fenomen tiranije o kojem muslimani tek danas počinju na ispravan način u našem vremenu da razmišljaju. Kako je moguće da ljudi koji kažu da vjeruju Allaha Dželešanu, recimo 80 miliona ljudi u Egiptu ili desetine miliona u nekoj drugoj muslimanskoj državi, dozvole, nije bitno koji način je metod tiran koristio, ali mi, ta 80 miliona ljudi, daje im u ruku sablju, odnosno bič, da ih muče i da ih ubijaju godinama. I čak se priviknu ljudi na to postane prirodno stanje, kada ljudi ne može se bolje, ne može se, pa dobar je, i nama nešto dadne, ne uzima nam sve, taj tiran. I znači ljudi se pomire s takvim stanjem. A Allah Dželešanu u Kur'anu, zato mu fesiri kažu, odgovarajući na pitanje zašto se toliko spominje priča o Musa alejhiselamu i Faraonu. Upravo zbog toga. Pogledajte kako Allah Dželešanu u svojoj posljednjoj objavi muslimanima objavio uputu do sudnjega dana. I to je jedina prava uputa, nema drugi. A kako godinama, evo godinama, zaobilazimo ta uputstva od našeg gospodara. Allah Dželešanu upravo u toj priči govori o simbolu tiranije. Faraon, to je Faraon, jel? I Musa alejhiselam kao simbol i način borbe protiv tiranije. Znači, bilo kako bilo, na kraju ta tiranija pada, ona mora biti poražena. Ali je put koji je izabrao, koji je ona, Musa alejhiselam, preko objave, to je put kako se bori protiv tiranije. I mora se boriti protiv tiranije. Ne smije vjernik i vjernica, ne smiju biti poniženi.
Ne smiju nikoga drugog ponižavati, nikoga drugog, bio musliman, bio nemusliman, ali također ne smiju sami trpiti tiraniju. Ne smiju se, moramo biti samo robovi Allahu Đerlešanu. Naravno, to na pravilan način treba raditi, a ne na ispravan način bori se za svoja prava. Pogledajte onaj Ben Ali iz Tunisa koji je 23 godine vladao Tunisom. 23 godine, zabranio namaz, zabranio, zatvorio džamije, zabranio hidžab, kažnjavao ljude koji u sabahu, prvo vrijeme sabahsku, ustaju da klanjaju odmah i proglašavaju potencijalnim teroristima, ekstremistima i tako dalje. Odmah se hapsi, čim se vidi svjet, upaljeno svjetlo u kući, nekog muslimana i muslimanke da ustaju prvo vrijeme, gotovo, to su ekstremi. Šta sa njim dešava? Na kraju, sam bježi, i to neprijatelj objave, koji je to paradoks, neprijatelj objave skrasio se u zemlji objave. Nažalost, to je paradoks, međutim, nije bitno to. Na kraju je skapao ko onaj pas lutalica. Niko za njega ne zna. Ni se zna gdje mu je klanjan dženazu, gdje mu je kabur, ni je li mu iko klanio dženazu. Dakle, tako završavaju tirani. Treba mu 23, a za te 23 godine koliko je zulma počinio, vidjet će on samo šta će mu biti na sudnjem danu. Ali na dunjaluku je ostao Ibre. Tako isto završio i onaj egipatski faraon Mubarak, koji je prolio toliko muslimanskih krvi, to je najbolje krvi. Najboljih, najpoznatijih alima i daija i muđahida u Egiptu. I tako će završiti također i krvolok Gaddafi, koji ubija svoj narod. Čovjek koji je govorio da je bolji od poslanika. Čovjek koji nije nikako normal. Ali pogledajte koliko godina vodi narod. Kad ja sam bolje ne uzbila od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, i ovo dvojica smo beduini, ali ja sam kao vođa revoluciji. Pa je govorio da je on izmislio za sebe sam salavat, kao što je salavat na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kao on je to ibadet koji on sam uveo da ga ljudi veličaju na taj način. Ali više od svega toga jeste ta njegova prokleta zelena knjiga u koju je on uveo kao zakonik i kao šerijat, u kojoj nema nikakvog šerijata koji je povezan sa Allahom knjigom i Allahom djelom. Međutim, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji prenosi Abu Musa al-Ash'ari, Allah dželle šanuhu daje vremena zulumčarima, a kada dođe vrijeme, kada odredi da istigne kazna, niko ne može sačuvati. Allah silnicima dakle ostavlja vremena da se ili pokaju ili da zarade još više grijeha, još veću kaznu. 60. godine u Egiptu, u egipatskom zatvoru, jedan od upravnika zatvora, zna mu se ime, zvao se Hamza Bisyuni, kad je mučio jednog muslimanskog intelektualca. Mi znamo da je tamo pokret Ihvanul Muslimin, da su ti ljudi mnogo stradali, i ulema, i daije, i ljudi koji se borili za uspostavu šerijeta u Egiptu. Mučio ga je toliko da mu je na kraju rekao, on je bio u tamnici, i kaže mu, gdje ti je sad tvoj Allah da ti pomogne? Kada bi on sišao, sada ja bi njega zatvorio pored tebe kao u tamnicu broj 12. Nedugo zatim, oni su proslavili neki državni praznik i on je, zajedno sa ostalim tiranima i tagutima u toj vladi, krenuo sa svojim autom na tu proslavu. Međutim, nije znao da neće doći do tog mjesta gdje se slavi, da će ga tu na putu sačekat melek smrti i da će mu tu biti kraj. I udario je autom, tako bijesnim autom, udario je u teretno auto koje je prevozilo armaturu. Znači, to je događaj koji možete pročitati. Ja mislim da je čak ova priča prevedena na bosanski jezik, ovaj slučaj. Kaj je udario armaturu koja je prošla kroz cijelo njegovo tijelo. Znači, čitavim tijelom je onaj se nabio na armaturu, na željezo, tako da kasnije kad su htjeli da ga odvoje od toga, morali su prvo da mu odvoje glavu, pa ruke, pa noge, pa mu isjekli kompletno tijelo da bi ga tako u komadima odnijeli na groblje. Gvožđe koje liči na tamnicu, jel? U kojoj je rekao da će zatvoriti Allaha dželešanu. Kako radiš, tako će završiti. Tako je faraon govorio, jes, da bi obmanuo svoj narod, pred Musaom i Selamom kaže: jesam ja bolji ili ovaj čovjek koji jedva umije da govori? Kome pripadaju rukavcovi rijeka? Ko je njihov gospodar ako nisam ja? Pa je Allah dao da se utopi u rukavcima tih rijeka, odnosno vode, mora, za koje je smatrao da je on njegov gospodar. Pa ako si gospodar, kako se zovete valovi tog mora poklopi da tu završiš? Dakle, to je Allahov sunnet.
To je Allahov sunnet na zemlji. Onaj ko radi dobro, dobro će ako Bog da i završi. Ko radi zlo, zlo će i završiti i na dunjaluku i na ahiretu. Kako kaže uzvišeni, فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Ko uradi trun dobra, sigurno će ga naći vidjeti. Ako uradi trun zla, zla vidjet će ga. Za razliku od ovih tirana koje smo spomenuli, evo u ovom vremenu našem se desilo još jedna stvar. Čovjek koji je sušta suprotnost ovim tiranima koje smo spomenuli. Necmettin Erbakan, rahmetullahi u Turskoj. Čovjek koji je čitav svoj život proveo u borbi za islam i za prava muslimana u Turskoj. Za vraćanje šerijeta u Tursku, za vraćanje hilafeta. Pa su ga hapsili, pa zatvarali, zabranjivali njegovu političku stranku i tako dalje. Čovjek koji se 27 godina postao doktor nauka. Sva ova elita sadašnja u Turskoj, koja vodi Tursku. I vidite kako će Afrika, kako protivnici islama ne daju mira tim ljudima. Evo sad pred izbore pokušavaju ponovo atentat da izvrše na Erbakana i da stvore haos u Turskoj. To su sve njegovi učenici. To su sve njegovi učenici. Na njegovoj dženazi, iako je proveo težak život, život je bio samo znak iskušenja, a se isplatilo. Za razliku od Benalija, od Mubareka, od ovih tirana koji više nisu spomena vrijedni, na njegovoj dženazi je bilo 2 miliona ljudi u istinu. Zamislite dženazu, stalno se u knjigama povijesti spominje, recimo da je kod Ahmeda ibn Hanbela rahmetullahi bilo 1 milion ljudi na dženazi. To je veliko, bilo bi više, njemu je klanjana dženaza onaj, u Istanbulu sa 2 miliona ljudi, ali su klanjane u svim džamijama, drugim, u svim gradovima je klanjana također dženaza. Znači, čovjek je radio za dobrobit islama i muslimana, borio se za pravdu, za istinu, i to su znaci, kako, lijepi znaci njegovog završetka na dunjalu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i ne samo to, dakle, sve ovo što danas dešava, inšallah, pogledajte, braće, zbog toga je važno ovo predavanje za nas, kao pouka, ne samo predavanje radi predavanja, nego da zaista razmislimo o tome, da ne klonimo duhom, da ne klonimo zbog iskušenja koje nas nalaze, zbog fitne u kojoj živimo, ne smije vjernik i vjernici to se nikad dozvoliti. Ma kakva iskušenja bila. Dakle, plod našeg rada i truda sigurno će se nekad vidjeti. Ne moramo mi to dočekati. Ne moramo mi to dočekati. Mnogi šejhovi, mnoga ulema je umrla, koja je odgledala ovu generaciju i u Turskoj, i u Saudijskoj Arabiji, i u Egiptu, njih više nema. Nema više u Egiptu šejha Kiška rahmetullahi, koji je također slijep bio. Ali kažu, svaki put kad pođe na hudbu ponese komad hljeba u džepu, zna da će ga posle hudbe odvesti u zatvor. Znači, međutim, odgoje generaciju ljudi koja je sada izvojevala revoluciju na takav način da je to paradigma, da je to primjer svim drugim ljudima. Evo na zapadu sada svi govore da nam je izvest takvu revoluciju i bori se protiv naše tiranije u našim državama. Ljudi se pitaju je li to moguće? Iako je vlada, vojska imala toliku snagu, međutim, skoro, da ne kaže bez kapi krvi, ali toliki narod, ne do Allah da se u Egiptu desilo ono što u Libiji. Šejh Kiška, Bin Bazan, šejh Usemin, šejh Albani, Sejd Kup rahmetullahi i tako dalje, ostali islamski intelektualci, učenjaci, šejhovi daje, ostavili su za sebe generacije. Znači, neće proći to ako Bog da bez nagrade. Ostalo je sjeme je posijano i ono će ako Bog da svoj plod. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, neće ni jedan čovjek poniziti muslimana u situaciji kad se skrnavi njegova čast i dostojanstvo, a da ga Allah neće poniziti onda kada mu Allahova pomoć bude najpotrebnija. I neće ni jedan čovjek pomoći muslimana u situaciji kada se skrnavi napada njegova čast, a da njemu Allah neće pomoć kada mu pomoć bude najpotrebnija. Hadis bilježi Ebu Davud. I govoreći dakle da će čovjeka snaći i na dunjaku na ahiretu ono što je zaradio, Allah će nam kaže u suri Ar-Rahman, hel jazaul ihsan illa al-ihsan. Dakle, zar je nagrada za dobro išta drugo osim dobro. Ovdje ću spomenuti jednu priču, vrlo zanimljivu, koju sam pročitao u jednoj od knjiga iz Rekaika, kada je spominje se da jedan čovjek krenuo na hač sa svojim starim ocem. I na tom putu, putovali su zajedno sa jednom karavanom, došli su u jednu dolinu i otac kaže sinu, već je bilo blizu akšamsko vrijeme, kaže sine, ja imam potrebu da ti malo sačekaj da ja spustim SDV, da ja idem obaviti svoju potrebu, a ti idi s karavanom, ja ću tebe stići. Pa da posle toga abdestim da klanjam akšam. I kaže, mi smo krenuli, otac je ostao, međutim,
sin se stalno okreće, nema babi, vidaka zakasni. I on se vrati, i dobro što se vrati, ovaj babo već bio umoran toliko, ne bi mogao stići. Ostao bi tu. I onda je uzeo babu, stavio ga na svoja pleća i nosio ga, i dok ga je nosio, dok su stizali karavanu, kada je osjetio je nešto toplo iz svoje lice. Pa kada vidim, nisam se ja uznojio, onda sam primijetio da su to suze babine. I bilo mi je teško i kažem, subhanallah, vjerovatno babi žao i teško zbog mene, što možda se kaje i što je krenuo na ovaj put, ja ga moram nositi i tako dalje. I da bi ga utješio, kažem, babo, što plaćeš, subhanallah, tako mi je Allaha, ti si meni lahak ko pero, ne osjećam težinu što te nosim, nikakav napad ne osjećam. Kaže, sine, ne plaćam ja zbog toga. Kaže, zbog čega plaćeš? Kaže, prije toliko i toliko godina ja sam isto ovom dolom nosio svoga babu. Znači, kad smo išli ovom dolinom, toliko puta sam obavio hađ i na jednom od tih putovanja nosio sam svoga babu na ovom istom mjestu. Znači, Allah Đelešanuhu vraća to dobročinstvo i ne da da ono ostane nagrađeno čak na dunjalu. Zatim, sjetimo se čovjeka koji je bio rob, radio kod drugog čovjeka kao rob. Danas se kod nas ovaj termin rob nekako ne voli upotrebljavati. Mi znamo da je bio period kad su postali pravi robovi. Robovi koji se prodavali i kupovali na pijaci kao svaka druga roba. Pa se često puta voli koristiti termin sluga. Sluga i rob nisu jedno te isto. Nisu jedno te isto, da se razumijemo. Dakle, u to vrijeme kada je postojao roblje, kojeg je Islam itekako uveliko dokinuo, taj čovjek koji je bio rob, zvao se Mubarek, radio je u voćnjaku kod svog gospodara ili gazde. I kaže, taj gazda njegov je došao jedan dan da se malo osvježi sa svojim društvom i kaže njemu, idi donesi nam malo zrelih šipaka da se malo osvježi. Ali nek su zreli, nek su slatki. I on je donio, kad su probali, svi su bili gorki. Kaže mu, čovječe, ti ne razumiješ šta je slatko, šta je gorko. Što nisi donio slatke šipke? Kaže, gospodaru, ti si meni rekao da ja obrađujem ovaj voćnjak i da ga čuvam, a nisi mi rekao da mogu jesti, da imam pravo da jedem šipke. Kaže, za toliko godina, zar je moguće da ti nisi nikad probao šipak? Nisam, kaj vallaha, nikad. Nije mogao da vjeruje, pa pita komšija, jeste li kad vidjeli ovog čovjeka da uzme šipak, da proba da jede? Kaže, mi smo ga pratili. Čak onaj slik, kad uzrije dobro šipak, padne na zemlju, on nikada nije uzeo da ga otvori pa da jede. I onda on uzeo njega i kaže mu, Mubarek, ja imam samo jednu čirku, imam veliko bogatstvo. Pa hoću s tobom da se postavite, da te pitam, šta misliš ti, za koga bi je udao? Kaže Mubarek, gospodaru, Židovi udaju čirke za bogate ljude. Oni vole pare, vole novac. Kršćani više gledaju na očitost i ljepotu muškarca nego bogatstvo. Kaže, Arapi najviše gledaju porijeklo. Ako nisi Kurejšija, džaba ti. Ne znam kakav učenjak ili ne možda bi čirke. A kaže, istinski vjernici gledaju na bogobojaznost. Pa ti gledaj kojoj skupini pripadaš. Nađi se. Kaže njemu ovaj njegov gospodar, kaže, ja se nadam da sam od bogobojaznih ljudi i želim da udam čerku za takvog, a tako mi je Allah, ja ne znam bogobojaznih od tebe. I kaže, ja te danas oslobađam i udajem svoju čerku za tebe. I u prisustvu tih svjedoka udao je svoju čerku za Mubareka roba, oslobodio ga i iz tog braka rodio se ko? Abdullah ibn Mubarek. Jedan od najpoznatijih muslimanskih alima, muđahida, muhadisa, fakiha i tako dalje. Znači, Allah Đelešanuhu nagrađuje svoje robove i daje nagradu i na dunjaluku i na ahiretu shodno našim djelima. Pogledajte, braće, sad da se malo prenesemo i da pređemo malo na naše stvarno stanje i da ga objasnimo na osnovu Kur'ana. Rekao sam malo prije, dakle, ne smije vjernik i vjernica nikada očajavati, ne smije upasti u očaj. Zašto? Upravo mi živimo u tom, jer borba između istine i laži, to moramo znati. Ona traje do sudnjeg dana, ona se neće nikad prekinuti. Ma što mi radili, ma kako se dovijali, ma kako pokušavali biti dobri ili zli, nije bitno.
ma koje načine i metode koristili, borba između istine i laži ostaje. Ostaje. To je Allahova odredba. To je Allahova odredba. To je kader. I tako će biti. Ali, onaj ko to ne shvati, on pada u očaj. Znači, nešto nije u redu s mojom spoznajom, odnosno, edo Allah s mojim imanom. Ako tako. Pogledajte, Allah subhanahu wa ta'ala opisuje tada prije 1430 godina. Poslanik sa sam objavljuje ajete i sure Al-Mutafifi, nama su svima dobro poznati. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Innal ladina ajramu kanu minal ladina amanu yadhhakun wa idha marru bihim yataghamazun wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin. Griješnici se smiju onima koji vjeruju. Kada pored njih prolaze, jedni drugima namiguju. A kada se porodicama svojim vraćaju, šale zbijajući vraćaju se. Kada ih vide, onda govore, ovi su doista zalutali. Jel vam se čini kao da sad objavljen ovaj ajet? Kao da je sad objavljen ovaj ajet? Nevjernici, unafici, griješnici, pokvarenjaci, kad vide ženu pod hidžabom, pod nikabom, i upravo to, kako kaže, namiguju ti, vidi. Muškarca s bradom, čovjeka koji, možda, koji ide u džamiju, i to koji redovno ustrajava u tome. Ne mogu da se ne ibrati tome, kako? To im je smiješno. S tome se izruguju, s njima se ismijavaju. I onda nama bude teško, jel de? I kajem, pa što to radi? Mi njima ništa ne radimo. Preče bi bilo da se mi ismijavamo s takvim načinom života, koji se provodi u nemoralu, u drogi, u alkoholu, u bludu, u traćenju vremena, u propoštavanju života, porodica i tako dalje. Mi njima ništa ne radimo. Ali to je to. Oni tebe neće ostaviti na miru. Oni tebe neće ostaviti nikad na miru. Tu Allah Dželešanuhu objavlja poslaniku sallallahu alejhi ve sellem kada su i najviše napadali i napastovali jezijeti ili mušici. I nisu, i ovo pravilo važi do sudnjega dana. I kad god nam se desi to, sjetimo se ovog kuranskog ajeta. I sjetimo se kroz što su pošli Allahovi poslanici, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i njegovi ashabi i ostali vjernici. Dakle, to je kader. I to je, međutim, nama je utjeha, najveća utjeha, nije lažna utjeha, istinska utjeha, to što smo pripadnici Islama i što se nadamo Allahove nagrade. Za svaku, jer vjernici će na sudnjem danu kad vide kakvu je nagradu Allah pripremio njima, poželjeti da su bili još više zjećeni, da su još gore bili zjećeni zbog nagrade koju je Allah će nam pripremio. I čak će zaviditi, mada nema zavidnosti u džennetu ovakve kakva je na dunjaluku, ali će zaviditi onima koji su na većim stepenima, manje zbog iskušenja koja su imali na dunjalu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko našteti drugom, Allah će njemu naštetiti, a ko drugom čovjeku oteža, Allah će njemu sigurno otežati. Ja bih ovdje, braćo i sestre, spomenuo, napravio jednu digresiju, spomenuo nas same. Nažalost, mi danas ne možemo govoriti samo o nanošenju štete muslimanima od strane nevjernika, od strane nemuslimana. Nažalost, mi živimo u takvom ambijentu da mi sami sebi često puta nanosimo štetu. Odnosno, jedni drugima, kao muslimani, kao muslimanki. Kroz nevjerovatno koliko se te bolesti i slabosti uvukle u naše redove. Od gibeta, ogovaranja, prenošenja tuđih riječi, spletkarenja, laži, zavidnosti i tako dalje. Zamislite, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je došao u Medinu, šta je uradio? Dvije stvari koje su stup vjere Islama. Sagradio je mesdžid, koji je bio i univerzitet, i poligon za obuku muđahida. Dakle, tu se školovala i odgajala generacija koji se zovu ashab i ashabi. I druga stvar, pobratimio je muhađir i ensar. To su dva temelja. Bez mesdžida je nezamisliv život muslimana. Bez islamskog bratstva nezamislivo je islamsko društvo. Međutim, mi danas imamo stanje da dođeš u mesdžid, klanjaju muslimanu u jednom safu, ne govori jedni s drugim. Ne dan, ne dva, ne tri, godina. Pa se gibeti, pa zavidi i tako dalje. Zar je to moguće? I onda kažemo, jes nevjernici. Nevjernici su nam zulumčari, oni nam čine zulum. Ne. Vidiš da mi sami sebi također činimo zulum. Nevjernici nisu jaki. Kako se nama čine? Nego smo mi slabi. Zbog naše slabosti, dolazi izražaja njihova full snaga.
Kako je rekao Omer radijallahu ta'ala kad je poručivao Sad ibn Vekasu pred bitkom na Kadisiju? Okitite se bogobojaznošću i bratskom ljubavom i time vaš saf ujedinite i očistite se od grijeha, molite Allah da vam prosti grijehe. Jer ako se izjednačite u griješenju sa nevjernicima, tako mi Allah ne možete pobijediti. Ne možete pobijediti nikako. Nema šanse da pobijedite. Dakle, to je, braćo i sestre, problem kod nas. Kako može vjernik i vjernica doći prije toga gibetit muslimanu i muslimanku, pričati o njoj, udarat na čast, zavidit mu i onda dođeš kaj Allahu akbar. Allahu akbar. Kakva je korist tog namaza? Zar ne misliš da te proklinje taj namaz? I misliš da bi primljen namaz? Zašto Allah propisao namaz? Namaz nije fizkultura. Namaz nije da odeš u džami, namaz nije forma. Namaz ima svoju suštinu. Namaz je naš život. Namaz je naš život. Zbog namaza opstoje nebesa i zemlja. Nebesa i zemlja čine seždu, kaže Allah Dželešanu. Nebesa i zemlja čine seždu. Zato je Allah drži. Zato je Allah sve živo čini seždu Allahu Dželešanu. Osim ljudi koji ne vjeruju gospodara svijetu. Allah Dželešanu je namaz objavio na nebesima. I to direktno poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Bez Džibrila. Jedini ibadet koji je naređen direktno jeste namaz. Allah dželle šanuhu objavio direktno namaz Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem na miražu. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao do mjesta gdje je čuo škripu pera koja pišu sudbine. Do mjesta do kojeg nije mogao doći Džibril. Morao se vratiti. Tu je naređen namaz, braćo i sestre. Namaz. Dakle, to je život ummeta, to je život svakog muslimana i svakog muslimanke. Ali ako nije kako treba, on se odražava u našem životu. Onda će te on proklinjati, nećeš imati ništa od njega. Jer ako on ne bude primjen na sudnjem danu, džaba ti ostala djela. I onda kako možemo to sebi dozvoliti? A kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zatim, moramo, važno je spomenuti zbog namaza. Kaže, Allah dželešanuhu je svoje poslanike, odabrane ljude, obveseljavao određenim stvarima i primao njihove dove dok su bili u namazu. Allah žena obveseljava Zekerija alaih salama koji je bio ostario, kosti mu uronile. Kosa posjedila i brada osjedila, sve, dakle, on sam se više ne nada, žena mu nerotkinja. Nema djeci, nema poroda. I traži od Allaha. Allah što nam kaže, mi smo ga obradovali sinom Jahjaom, wa huwa qa'imu yusalli fil mihrab, dok je klanjao u mihrab. Tada ga Allah što nam obraduje sinom Jahjaom. Dakle, to je nam, ako taj namaz, namaz, tragovi namaza se vide u našim životima. Koliko je primjer, jer braćo i sestre, ono što nama treba, ono čime mi možemo promijeniti sebe i drugi, je naš ahlak. Ne naša arogancija, ne naša sposobnost nekakva, ni naše bogatstvo, ni naš novac, ni sve ostalo. Naš ahlak, naš lijepo, a namaz je tu da izgradi naš ahlak. I kao i svi drugi ibadeti. I kako onda vjernik i vjernica mogu misliti jednim drugima zlo, i raditi jednim drugima zlo, i govoriti jednim drugima loše i zlo, a padaju Allah, a padaju gospodaru svjetova na sveće. Zatim, spomenut ćemo hadis u kojem kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, hadis od Ebu Hurejre, sadaka sigurno neće umanjiti imetak. Onome ko oprosti uvredu, Allah neće povećati osim ponos. Sadaka sigurno neće uvećati imetak, neće umanjiti imetak. To je stvar koju mnogi muslimani kao da ne vjeruju. Jer slabo dijele sadaku i pomažu projekte koje bi trebali da pomažu. Jer što reče jedan šejh, nije problem u tome što danas ljudi ne vjeruju Allah. Vjeruju ljudi u Allaha Đelešanu. Vjeruju Allaha. Ali kao da ne vjeruju Allahu. Kao da ne vjeruju Allahu obećanju. Allah obećao da će sigurno pomoći onoga i dati bereket onome ko djeli se da. Ali mi kao da u to ne vjerujemo da postoji Allah. Ali kao da ne vjerujemo Allahu Đelešanu i njegovim obećanju. Onaj ko se ponizuje na Allaha, Allah neće povećati ništa osim ponos. I neće se niko poniziti na Allaha da ga Allah neće uzviti. Onom ko oprosti, Allah će povećati samo ponos, a onaj ko se ponizuje na Allaha, Allah će mu povećati, Allah mu neće povećati ništa osim također ponos i on će ga uzvisiti. Jedne prilike, ovo je još jedne lijepe priče, kad jedna žena je
se jedan bračni par sjedio je i ručao na vrata, je neko pokucao, kaže, pa je žena izišla da vidi ko je, vidjela je prosjaka pred vratima. I kaže, onaj, vratila se mužu i kaže, traži prosjak hrane da mu damo, kaže, recimo ne podbije, vrati ga, nema, ovdje nema za takve mjesta, ni hrane. Vratila ona prosjaka, on je otišao, nedugo zatim, Allah Dželešanu je kaznio ovoga čovjeka, on je osiromašio, žena ga napustila, udala se za drugog i tako dalje. Nakon izvjesnog vremena ta žena koja se udala za drugog, također je bila za sofrom sa svojim mužem, kad je došao prosjak na vrata, pa je ona otišla i kaže mužu, evo prosjak došao pa da mu damo malo hrane, kaže, nosi sve ovo. Nosi sve što ovdje na sofri, što za nas pripremila, a ti s nama svakako pripremi drugu hranu. Kad je ona to odnijela i vratila se uplakana, pa je kaže mu, šta je to, je li ti to žao što si odnijela hranu? Kaj nije vallahi, kaj nego onaj prosjak što je došao, to je bio moj prvi muž, što da prosi. Pa je pitao onda ovaj sadašnji muž, kaže, znaš ko sam ja? Kaj pa ne znam, kaj ja sam onaj prvi prosjak što je dolazio kaj da traži hranu. Izgubio si sve zbog jedne sadake. To je to, kako posiješ, tako ćeš i požnjeti. Najbolji primjeri, braćo i sestre, za ovo pravilo o kojem govorimo su Allahovi poslanici. Allahu, zato ćemo navesti primjere iz njihovih života. Ja bih se tako izrazio, odjeća koja je satkana od 30 slova, vrlo je kratka da opiše i da pokrije biografiju našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Makoliko čovjek bio učen, stručan i pismen i darovit, ne može opisati biografiju poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ali on je, braćo i sestre, primjer i simbol za sva iskušenja. Kad nas god zadesi kakvo iskušenje, ako ostaneš jetim, sjeti se Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Znaj da je on bio jetim. Ako osiromašiš, znaj da je on bio siromašan. Ako ti izgubiš svoju djecu, i mušku i žensku, koju je ukopao prije sebe, osim Fatime radijallahu ta'ala, znaj da je on ukopao svu svoju djecu, osim jedne kćerke. Ako budeš imao iskušenja, ako te proganjali, ako te hapsili, ako te protjerivali, znaj da je on trpio na tom putu. I da je bio simbol, dakle, svih iskušenja. Ne treba dalje ići. To je bio Resul sallallahu alejhi ve sellem. Nazivali su ga sihirbazom. Nama krivo kad nam nešto kažu. On nikada... Zvali ga el emir u džahilijetu. Nikada nije slagao. Nikada nijedan grijeh nije uradio. Dakle, dok nije postao poslanik. Ali nema kako mu se nisu izrugivali. Nema što mušici, nevjernici nisu govorili. Govorili smo da je Ebter. A Ebter je onaj koji ostane bez potomstva. Posebno bez muškog potomstva. Znači repa bez korijena. Pa je Allah žena objavio njemu inna a'tajna kel keuthar. Mi smo ti dali veliko dobro. A odnosno keuthar ili haud, izvor u džennetu, kod kojeg će poslanje sve dočekivati svoje sredbenike, volimo Allaha da budemo ti i napojiti iz tog izvora. I ko se napije iz tog izvora neće nikada oženjeti. A poslanik sada će prepoznati svoje sedbenike po tragovima od seđde na njihovim lice. Znači, simbol iskušenja. I vidite kako ga je ostao njegov trud nenagrađen. Wallahi, nije ni na dunjaluku ni na ahiretu. Ni na dunjaluku ni na ahiretu. Čak je mogao da bira. Mogao da bira. A Aisha radijallahu ta'ala jedan put je došla Ensarika jedna i kad je vidjela kakva je posteljina njihova u kući, da je to jedna obična hasovica na kojoj oni spavaju, postidila se i otišla je u svoju kući, donijela vunenu posteljinu. Nakon toga došao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem i pita Aisha, šta je ovo? Kad je jedna Ensarika je došla i tako donijela to kao hediju, kad ide Aisha vrati to. A Aisha svidjela ta posteljina. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem morao tri puta da joj kaže, Aisha, idi vrati to. I treći put joj kaže, Aisha, idi vrati to, tako mi Allaha, da hoću Allah bi mi brda pretvorio u zlato. Da hoću Allah bi mi brda pretvorio u zlato. Brda oko Medine i Mekije bi bila sva u zlato. A svom oslobođenom robu Ebu Muvejhibi kaže, o Muvejhibe, Allah Đelešanu je svom robu
to jest njemu, poslanik mu ga ponudio između dunjalučkih dobara, dunjalučkih blagodati i ahireta i dženneta, pa sam ja izabrao ahiret i džennet. Kaže ovaj Muvejhid, kaže, Allahu poslaniće, ti si mi mjesto oca i majke, što nisi uzao obo dvoje? Što nisi uzao ahiret i dunjalu? Kaže, ne Muvejhid, ja sam izabrao susret sa Allahom, dželešanom i ono što mi Allah pripremio na ahiret. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pogledajte nagrade kako je Allah pripremio svojim iskrenim robovima, a posebno najodabranijem svom robu, posljednjem poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, u hadijskoj bilježi Muslima, Abu Davud i Tirmizi, kada čujete muezina da uči ezan, ponavljajte za njim. I kada izgovori Muhammedu, ašhadu anna Muhammedu Rasulullah, donesite na mene salavat. Jer ko na mene donese jedan salavat, Allah na njega donese 10 salavata. Znači 10 salavata, jedan salavat, zamislite, nagrade za poslanika sa osama, ali i za nas. Znači, ko na poslanik sam donese jedan salavat, Allah na njega donese 10 salavat. Gospodar svjetova. Evo u ovom trenutku dok kažemo sallallahu alejhi ve sellem, gospodar svjetova donosi salavat na nas. Zar to nije veličina? Zar to nije veličina poslanika sallallahu alejhi ve sellem? I zar se mi ne trebamo ponositi zbog toga? I zar to nije olakšanje, i zar to nije svjetiljka koju trebamo nositi stalno i nikad je ne ispuštati, ispuštati iz naših ruku. Zatim kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bliži također Tirmizi ibn Mađe, ibn Hibban, ja sam najveći gospodin od Adamovih potomaka. To nije hvala. To nije hvala. Na sudnjem danu u mojoj ruci će biti zastava hamda. Za hvala. To nije hvala. Pod tom zastavom bit će svi Allahovi poslanici. Pod zastavom Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. To nije hvala. Ja ću se prvi zauzimati toga dana. I moje zauzimanje će biti primljeno kod Allaha dželle šanu. To nije hvala. Dakle, to je nagrada poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Čak kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi imam Ahmed i Tirmizi, ja znam tako mi Allaha kamen u Mekki koji mi je nazivao selam prije poslanstva. Znam kamen u Mekki koji mi je nazivao selam prije poslanstva. I mnoge druge nagrade koje Allah pripremio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Također Ibrahim alejhi selam. Kada čitamo siru Ibrahima alejhi selama, je l da je kompletan njegov život je samo iskušenje. Samo iskušenje. A Ibn Abbas kaže jedna lijepa predaja, kaže niko nije upotpunio vjeru i za njim se žrtvovao kao Ibrahim alejhi selam. Tijelo je dao vatri. Dakle, žrtvo bio je bačen iz katapulta. Hranu je dao gostima. Postoji predaj u kojima stoji da je Ibrahim alejhi selam svaki dan imao nekoga kao gosta u svojoj kući. Ako ne bi naišao pored njegove kuće, on bi iziđi na obližnji brežuljak i gledaj ide li kakva karavana ili pojedinac ili skupina, pa bi svrati moraju ručat kod njega ili večer. Ali svakome, i jednom čovjeku, i grupi ljudi, klao je tele. Ne jajni, nego tele. Zato onaj ko hoće da bude s te strane dobročinitelj, neka se ponaša koji Ibrahim alejhi selam. Dakle, hranu je podijelio gostima, a svog vlastitog sina je htio, da, bio spreman da žrtvuje kao kurban ime Allaha Đelešanu, a samo je srce ostavio za Allaha Đelešanu. Dakle, u srcu samo tevhid. Samo tevhid i ljubav prema. Nije moglo ništa od dunjaluka da uđe u srce i da osvoji srce Ibrahima na Iselam. Čak kada je bio bačen u vatru, u takvom iskušenju, pogledajte nagrade, subhanallah, lahko je govoriti ovo. I lijepo je i slušati i čitati Ibrahim alejhi selam. A hajmo malo se uživiti u takvu situaciju. Ibrahim alejhi selam, okupljena rulja, hoće da ga baci u vatru. I bacaju ga iz katapulta u vatru. Sam je on. Čak Allah dželle šanuhu, nakon toga i nakon te mudžize koju Allah pokazao, nikomu nije povjerovao osim Luta. I Allah ga je počastio poslanstvom i poslao ga u Sodomu i Gomoru da poziva ljudi. Kada je bio bačen u vatru, dolazi mu melek Džibril i kaže, Ibrahime, treba li ti pomoć? Kaže mu Ibrahim, ali sam, što mi nudiš ono što ti ne posjediš? Samo ako te Allah poslao da mi pomogneš, onda prihvatam pomoć. A drugačije ne. I Allah ga je sačuvao i vatra je postala hladna. Okulna ja naru kuni brdan wa salamun ala Ibrahim. Kažu mu fasiri da Allah Đelešanuhu nije rekao kuni berden wa salama, budi hladna i spasanosna, on bi se smrzao od hladnoći. U vatri. Dakle, Allah Đelešanuhu čini ono što on hoće. I daje i pomaže svoj sinu. I pogledajte danas. Danas se svi otimaju za Ibrahima alejhi selam.
Kršćani kažu Ibrahim je naš, Židovi kažu Ibrahim je naš. Za dobrog čovjeka se svi otimaju. Muslimani kažu Ibrahim je naš, čak mušici kažu on je se gradio prvi hram ovdje, on je naš. I to tako su govorili muslimanima u Meku. Za Hitlera se niko ne otima. Vala, ni za Gaddafija se neće nikad niko otimati, ni za Mubareka, ni za Sadama Huseina i tako dalje. Dakle, kako radiš, tako će ti se i platiti. I ostali lijep spomen na Ibrahima, ali se nama to i molio Allah, do sudnjega dana. Molim Allah da nas skupi i udruži u džennetu sa Muhammedom, sa Ibrahima, sa i ostalim poslanicima i dobrim ljudima. Kaže, zatim navešamo primjer Jusuf a.s. Također čovjek, Allahov poslanik, koji je čitav život imao ogromne, velike iskušenja. Međutim, Allah Đelešanu mu daje izlaz odakle se najmanje nada i kad se najmanje nada. Čak i onda kad su ga braća htjela baciti u bunar. I kad su ga bacili u bunar kao dječaka, Allah ga obavještava i kaže ti ćeš njih obavijestiti ovom. Opet je on ponosan, on je ponižen. Jer znaju šta su uradili. Kad vratili su se, pogledajte što je zulum. Vraćaju se ubijeđeni da su učinili veliko dobro. Za sebe veliko dobro. Da su ga se riješili. Zaklali su ovcu, smočili njegovu košulju tu krv i donijeli ocu Jakubu. Evo, vuk ga je pojao. Jakub a.s. Pogledajte kad ne radi razum i kad iman ne progovara kod čovjeka. Kako ne vidi, kako je slijep. Takvom čovjeku, svom ocu, Allahovom poslaniku, oni kažu evo, i lažu. I njega da ubijede da je, kaže Jakub a.s. kad je uzeno u košulju, kad je čudnog li vuka. Nisam nikad ovakvog vuka vidio. Izvukao mi sina iz košulja, košulju nije podarao. Vidio je da je neka spletka u pitanju, da je to falsifikat, a falsifikat ne može daleko, makar čovjek bi ubijeđen da je dobio s tim. Kaže, muž, žena krenuli, došli u zlataru, kaže, muž, hoće da ti kupim dobar prsten, najskuplji. I svratili kod zlatara i on kaže, imaš li kaj prsten, ali da je baš nešto, hoću maksus da kupim ženi dobar prsten. I on, evo, vidi to što je bilo, ovo nam se ne sviđa, ima nešto specijalno. On je otišao kaj u drugom sobicu i donese u jednoj kutiji, u jednoj svilenoj krpi prsten, ogroman prsten sa onim biserima gore i kamenčićima onim ukrasnim. Koliko košta? Kaj je 25.000 dirhima. Kaj je skup, ali je dobar. Sačekaj, on je otišao u auto i nosi punu kesu para. Kad mu je platio, izišao svojim ženom i kaže hvala Allahu Đelešanu, kad smo se riješili i falsifikovani novčanica. A kad su oni izišli i kaže ovaj zlatar, hvala Allahu, kad se falsifikovano zlata riješio, jer nije ga smijeli držati tu gdje je pravo zlato. Dakle, falsifikat ne može daleko. A poslanik sa selem je čak mnogo hvalio Jusuf a.s. Pogledajte, poslušajte ovu predaju. Od Abdullah ibn Abbas prenosi da je rekao poslanik sa selem, čudim se strpljivosti mog brata Jusufa i njegovoj plemenitosti. Allah mu se smilovao i poslao mu čovjeka da ga izvede iz zatvora, da im objasni san koji je sanjao vladar. Međutim, on je iz zatvora objasnio. Rekao, to znači to i tako urata, ako hoćete. E tako mi Allah, da sam ja bio na njegovom mjestu, ja ne bih objašnjavao sam dok me ne pustili zato. I kada čudim se njegovoj strpljivosti, Allah mu se smilovao i poslao mu čovjeka da iziđe iz zatvora, a da ga izvede iz zatvora, a on nije htio izaći dok se ne otkrije ko je koga na grijeh navodio. Da je meni da sam ja bio njegovoj poziciji, ja prvo izišao iz zatvora pa bi onda tražio to. Pogledajte skromnosti poslanika Muhammeda s.a.v. kako kaže, čudim se strpljivosti mog brata Jusufa. Dakle, Jusuf a.s. njemu je bila bitnija čast, spasi čast, makar i dalje ostao u zatvoru. Neka se vidi, neka se zna ko je koga navodio na grijeh. I one žene koje su ga navodile na grijeh i zavodile, počele su ponovo da lažu i da petljaju. Ali Allah htio da ona, da glavni krivac za njegov zatvor i za to njegovo iskušenje, spozna istinu da se vrati na pravi put, žena tog vladara, da kaže al-has-hasan-haq, sad će istina na vidjelo, ja sam njega zavodila.
Znači ona je raskinkala i svoju spletku i spletku ovih drugih žena. I kaže Fudajl ibn Ijad u jednoj predaji, kaže vladareva žena kada je on izlazio iz zatvora, stajala je pored puta i gledala, posmatrala Jusufa. Nema više one strasti nekadašnje, na početku što je bilo, nego sad u njemu gleda tako poniznog i ponosnog čovjeka. I kaže rekla je sljedeće riječi. Kaj hvala Allahu koji robove čini kraljevima zbog pokornosti njemu. A kraljeve ponižava i čini robovima zbog nepokornosti njemu. Jer ona je upravo bila zadivljena tada u tim njegovim moralom, njegovim dostojanstvom, njegovim ponosom. I to je ono što je kod nje plenilo pažnju za razliku od ovih drugih žena. Jusuf a.s. na kraju se ispunio njegov san. On je postao tu vladar u Egiptu, odnosno ministar financija, zatim spomen na njega i on je ostao simbol čestitosti i čednosti za sve muslimane i muslimante do sudnjega dana. To su ti primjeri. I vidite kako Allah se nagrađuje. Neće to proći sigurno nenagrađeno. Nikako dobro. A pogledajte danas, muslimani i muslimanke, mi očekujemo da nam bude dobro kao prvim generacijama, i da uživamo u svim mogućim blagodatima dunjaluku, a ne ponašamo se tako. Nažalost, deviza za razliku od Jusufa alejhiselama, čiju priču većina muslimana i skoro svi znaju, deviza većine današnjih muslimana i muslimanki jeste, ne muslimana, nego muslimana, iskoristi što se može iskoristiti. Nemoral se toliko proširio, zlo se toliko proširilo, a očekujemo napredak, očekujemo hajr. Porodice srušene, brakovi uništeni i tako dalje. Dakle, u tome ne može biti hajr. I to na, zato kako radiš, tako ćeš i dobiti. I na kraju, vezano za ovo, spomenuo jednu vrlo interesantnu priču koju sam nedavno čuo na jednom predavanju jednog šeha, koji priča o jednom kadiji, kada je jedan musliman je studirao šerijat i vratio se kući, bio je oženjen, vratio se kući u toku jednog vikenda i zatekao svoju ženu u zinaluku s jednim čovjekom. Bilo mu je teško, naravno, i zatečen je bio tim, jer vjerovao je maksimalno svojoj ženi, nije mogao vjerovati da će zateći u bludu s drugim. Ali ono što mu je posebno, kad je ostalo, što nikada nije zaboravio do kraja svog života, kad je istirao tog čovjeka iz kuće, on je pokupio svoju odjeću, izišao je kad je tako se cinično nasmijao, da taj njegov smijeh nikad u životu nisam zaboravio. Nikad. Pa sam rekao ženi da se opremi, da ona je se spremila, ja sam godio njezdima. Razvio sam se od nje, istog trenutka, oženio je drugu ženu, završio je fakultet, magistrirao, doktorirao, stekao lijepu porodicu, Allah ga počastio čestitom i lijepom djecom. I kaže, postavljen je na mjesto kadije u tom gradu. Jedan dan je došao pred njega predmet, treba da se izvrši ubistvo jednog čovjeka. Kad je taj čovjek došao i ušao u sudnicu, on je prepoznao ovog što je učinio sa njegovom prvom ženom. A ovaj njega nije prepoznao. Pa mu kaže, šta si to uradio čovječe, pa smrtna kazna ide. Kakav je to grijeh? Kaže, zatekao sam jednog čovjeka sa svojom ženom u zinaluku i ubio sam ga. Kažem, ako si htio da ispadneš hrabar i pravedan, što nisi ubio svoju ženu, što ću ubijet njega. Kaže, jednostavno nisam se mogu strpiti, šeitan mene naveo da. I taj čovjek je, to sam zavio da kažem, kad je to zatekao svoju ženu, tu govori, stalno je govorio, hasbi Allahu ni'mal vakil. Pa kaže, što nisi rekao jednostavno, hasbi Allahu ni'mal vakil, Allah bi odagnao šeitan od tebe. I tada se taj čovjek sviđa, kaj taj mi je glas poznat. Kao da sam čuo negdje te riječi, hasbi Allah, onim u sličnoj situaciji. Kaj jes, čuo si i od mene, kaj kad sam te zatekao sa svojom ženom u zinalu. Vidiš kako Allah Dželešanuhu vraća i još gore te zatekao. Ti si ubio čovjeka i zbog toga ćeš biti sada ubijen. Kaj ja sam svjesno da ću biti ubijen, pa od tebe tražim samo da mi halališ. Kaj ja sam ti kaj davno halalio. Ali nikad onaj smijeh tvoj nisam zaboravio kad si izlazio iz moje kuće. Znači, braćo i sestre, valja izdržat na istini i isplati se izdržat na istini, jer život je svakako kratak, ma kakva iskušenja nas čekala. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu,
Primjer vjernika kojega snađu iskušenja je kao primjer gvožđa koje se kali na vatru, koje se stavi u vatru i sa njega spadne ona hrđa. Znači, što su iskušenja veća, iman treba da bude jači. I onda, inša Allah, Allah hoće da čisti vjernici i vjernice uđu u džennet. Da uđu u džennet bez grijeha, samo će takvi i ući u džennet. I nema jednog iskušenja. Vjernika i vjernicu trn kad bode na Allahovom putu, a da zato neće imati sevap kod gospodara svjetova. I sigurno se zato vrijedi žrtvovati. I na kraju, završujem sa hadisom u kojem se spominje, u jednoj predaji u kojoj se spominje da je jedan ashab imao jednog sina jedinka, bio još malo dijete, i kaže, stalno ga dovodi u džamiju i poslanik se selem ga jedan dan pita. Poslanik se lijepo odnosio prema sahabima, znao se, našali s njima i tako, pa pita ga, voliš li ga? A ovaj nesmotreno se ponaša, izrazio se nesmotreno, kaže, Allahu poslaniće, Allah te volio koliko ja njega volim. Kaže, nakon toga poslanik se ga nije viđao izvjesno vrijeme, pa pita, kaže, šta je s onim čovjekom, nema ga. Kaže, Allahu poslaniće, kaže, umro mu je sin. Nije imao više djece, samo imao to jedno muško dijete. I onda je poslanik sam otišao da se sretne s njim. Kad su se sreli, kaže on njemu, jer poslanik hoće da mu se požali, kaže Allahu poslanik, prije bilo čega, on njemu odmah kaže, Allahu poslanik će umro mi sin. Allahu poslanik sam sreli, zna u svakoj situaciji kako se ponaša sa svojima sahabima. Kaže mu, čovječe, zar te ne raduje to što ćete sutra tvoj sin dočekati na svakoj kapi džennetskoj i nećete pustiti, uzet ćete za skut i nećete pustiti dok te ne uvede u džennet. Kaj, vallahi, zadovoljan sam Allah. Zadovoljan sam s tim. I strpit ću im Allah zbog toga. Pa sa sahabi pita Allahu poslanić, jel to ti samo govoriš njemu, to samo na njega odnosi ili na sva. Kaj, Allahu poslanić, svakom vjerniku i vjernici kome se desi nešto slično, čeka isto to. Molim Allah da nas učvesti na putu Islama, da učvesti naše redove, da ubrza pobjedu svoje istine, da nam oprosti grijehe i da nas uvede u džennet. Amin. Jazakumullah.